Zahvaljujući podršci Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo u opštoj bolnici, svečano je puštena u rad najsavremenija magnetna rezonanca, čija je vrednost oko 200 miliona dinara. Tim povodom opštu bolnicu danas je obišao Pokrajinski sekretar za zdravstvo dr. Milan Popov. Nova tehnologija, prema rečima direktora opšte bolnice doktora Saše Dželebdžića, unaprediće kompletan rad službe za radiologiju. Mi imamo iskustvo, već veliku, dugu tradiciju u dijagnostici što se tiče magnetne rezonance. Zapravo 2012. godine aparat koji je postojeći, koji je bio u bolnici, već je odradio svoj vek. Sa ovim novom tehnologijom, sa novim sistemom, sa svom pratećom opremom, obezbedit ćemo da se pregledi ubrzaju, da se sekvence i celokupan pregled smanji za izvesno vreme, da se poveća kvalitet uopšte pregleda, ali sva hardversko-softverska rješenja koja nosi ova aparatura obezbedit će i bolji i komfor i bezbednost i preciznost u smislu dijagnostike. Uz edukovan kadar sa novom aparaturom u opštoj bolnici, pacijenti će moći da obave i preglede drugih organa poput srca i drugih segmenata lokomotornog sistema. Prva snimanja na novom aparatu pacijenti će biti u prilici da zakažu već za desetak dana. Nabavka novog aparata za magnetnu rezonancu nije važna samo za oko 200.000 stanovnika Severno-Bačkog okruga, već i za čak 400.000 građana koji gravitiraju ka ovoj zdravstvenoj ustanovi, rekao je gradonačelnik Stevan Bakić. Po pitanju ove vrste usluga, ovdje gravitira i Zapadno-Bački okrug i Severno-Banatski okrug, znači još ukupno 400.000 stanovnika, to je 600.000 stanovnika po pitanju ove vrste usluge. Nalazimo se u jednoj predivnoj prostoriji, uređenoj prostoriji i neka ovo bude prvi korak ka početku rekonstrukcije svih objekata naše opšte bolnice. Za nabavku nove opreme i kapitalne popravke Pokrajinska vlada je preko Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo tokom prošle godine obezbedila 330 miliona dinara, a najveća investicija bila je upravo nabavka sistema za magnetnu rezonancu. U opštu bolnicu je uopšte uloženo i za nabavku CT aparata u proteklom periodu, nabavku odnosno opremanje angiosale koja uspješno radi već unazad 2-3 godine, zatim sva ostala oprema. Tako da je bolnica u Subotici jedna od bolje pozicioniranih u ovoj regiji. Tu bih iskoristio priliku da naglasim i uspješan rad Centra za reproduktivno zdravlje i vantelesnu oplodnju koji postiže respektabilne rezultate. Pokrajinski sekretar je naglasio da će uz podršku grada Subotica uskoro početi radovi na rekonstrukciji svih objekata opšte bolnice, čime će biti obuhvaćeno čak 35.000 kvadratnih metara prostora.